Unica! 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 I mi smo srpska djeca. Moj čače 50 godina bio u ratu pogovoru. Zbog ovog ratova. Pa pitaš ti mene imam za ja. Mota! Mota! Ne zaboravite u crkvenu da me bacite. Hajde do crkve da ti ide. Hajde, tu ćemo ide. Hajde, za koga radiš? Za narod i za mafiju? Jel ovo moje dijete nije vrijedno? Jel nije vrijedno? Pogledaj ga. 21 godinu. Imaš li majku? Jel imaš majku? Ne smiješ reći, jel? Pogledaj šta ste ubili! Jesi vidio šta ste ubili? Jesi vidio? Pogledaj šta si ubio ti i tvoji! Snimajte ovo! Snimajte ovo! Produžena ruka Lukača, mafije! Ajde, vodi me, ajde! Pobićete u familiju, to vam je cilj! Ajde, uhapsi me. Jel hoćeš? Ajde. Jel? Suzana! Alo! Suzana! Ko je stvarno gospodin? Slušaj. Alo, alo, alo. Evo ga, hapse ga i poznalo se. Šta je bilo više, bol? Nek zove šefa. Odi sve, bol, ne mogu ni odavde. Ajmo ljudi! Ne mogu! Neće ići odavde, kuljam! Sve nas vodite, ne idu odavde! Dosta više! Ena! Vakira vrata! Ena vrata! Ne možete voditi! Vodite Srbe, ej! Vodite Srbe, Srbi! Svoboda! Evo, vodite mene, ajte, ajte, bola! Vodite dalje, bola! Dalje, alo! Alo, dalje, vodi, bola! Vodite, evo nima, vodite! Ajde, evo, ajde, vodite! Policijski službenici Policijske uprave Banja Luka jutros lišili su slobode lice inicijala DD iz Banja Luke zbog sumnje da je izvršio krivično djelo ugrožavanja sigurnosti. Lišenje slobode uslijedilo je nakon što se pomenuti nije odazvao u vrijeme kada je u skladu sa zakonom pozvan u službene prostorije radi ispitivanja na okolnosti za koje se sumnjiči. Prilikom lišenja slobode, policijski službenici su u skladu sa zakonom primijenili sredstva sile. Na zahtjev lica lišenog slobode ukazana mu je ljekarska pomoć u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, gdje je od strane nadležnih ljekara konstatovano da nema povrijeda. Ključ ovog hapšenja je ona debata Lukača i mene na Skupštini i Davora opaljivanja ispred Skupštine. To je njima nešto što ih je baš izretiralo, ali ljudi, ima i narod, svoj prag tolerancije. Druga runda malo opasnije ide, pa vidjet ćemo ko će prije popustiti. A mi nikada odustati nećemo. Ovo što se dešava, što se desilo danas, to je jedan užasan napad na narod. Prvenstveno na oca i majku koji su izgubili svoje dijete. I umjesto da se hapsi ubice i nalogodavci tog monstruosnog ubistva, oni se obračunavaju sa svojim narodom.